بما يغنى عن أعمى ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قصيده واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب قال أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين I poče da ga na grijeh navodi. I poče da ga na grijeh navodi ona u čuje kući bio. Pa pozaključa sva vrate i reče, hodi, sačuvaj Bože, uzvikne on. Vlasnik me moj lijepo pazi, a oni koji dobro uzvrati zlim neće nikad uspjeti. I ona je bila poželjela njega, a on bi bio nju poželio da od gospodara svoga nije opomenu ugledao. Tako bi da odvratimo od njega izdajstvo i blud, jer je on uistinu bio naš iskreni rob. Njih dvoje prema vratima potrčaše, a ona razdera straga košlju njegovu i muža njezna kraj vrata zatekoše. Kakvu kaznu zaslužio onaj koji je htio da ženi tvoju zlo učini, reče ona, ako ne tamcu ili kaznu bolu. Ona je pokušala da mene na grijeh navede, reče Jusuf. Ako je košlja njegova sprijeda razderana, onda ona istinu govori, a on neistinu primijet jedan rođak njezin. Ako je košlja njegova straga razderana, onda ona laže, a on govori istinu. I kad on vidje da je košlja njegova straga razderana, reče, to je jedno od vaših lukavstava. Vaša lukavstva su zaista velika. Ti, Jusuf, ostavi se toga. A ti traži oproštenje za grijeh svoj, jer si zaista htjela da zgriješiš. I ženu grad počeš je govoriti. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi ta'ala nahmaduh, wa nasta'inuh, wa nasta'dih. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, wa min sayyiati amalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahda, la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة دلالة كل دلالة في النار ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام أيها المؤمنون والمؤمنات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام الله سبحانه وتعالى زهولا Njega slavimo, njega veličamo, njemu se dželle še'nuhu istinski pokoravamo, od njega dželle še'nuhu uputu tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, taj je upućen. Koga on dželle še'nuhu
Pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. Zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa, uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam. A najgore stvari po din jesu novotarije. Stvari koje nisu utemeljene na riječi Allaha subhana, niti na riječi njegova poslanika alihi salatu wasalam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi kad jama'ana ba'da salati al-asr fi bejtin min bujutillah ba'da hadihi l-ayyami l-mubarak. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio nakon ikindijskog namaza u jednoj od Allahovih kuća, nakon odabrani i mubarak dana al-id al-adha, bajrama kurbansko, dane koje odabrani od vjernika provode veličajući Allaha subhana kroz tekbir Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, molajući Allaha subhana da primi onima koji su na hađ hađjehum, jer vjernici koji su se okupili u Mekke u proteklim danima sa nijetom da izvrše ruk min arkan l'islam, jedan od ruknova dina i vjere koji je u mogućnosti da jednom je strogo obavezno da dođe u Meku, da vidi mjesto dakle prvi čovjek Adem alejhi salatu ve selam robovao Allahu subhana, pokoravajući se stvoritelju, izvršavajući ono što mu se objavljuje, da čovjek osjeti da je Allahova riječ i objava istinom, kada mnoštvo muslimana i vjernika slaveći i veličajući Allaha subhanahu odgovaraju labbejk Allahumma labbejk, labbejk la sharika laka labbejk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka, odazivamo ti se gospodaru, odazivamo, ti nemaš tebi ravno, la sharika laka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk, zaista tebi pripada svaka zahvala i blagodat. Sve što čovjek od hajera vidi je od Allaha subhana, od njegove milosti, i zato je od hajera da čovjek bude doveden na ta odabrana mjesta kako bi bio sljedbenikom poslanika alejhi salatu ve selam, prisjetio se Ibrahima alejhi salatu ve selam, njegova sina Ismaila, poslanika Adama alejhi selam, koji su pozivali čistom dinu, čistom tevhidu, vjerovanju u Allaha jednog kroz pokornost i predanost. Zato zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala da nas učini od sljedbenika pravoga, od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji Allahu govori njegovu riječ uče, koji se na izvorima objave napajaju, jer Kur'an i Kerim je došao da bude uputa i lijek onima koji vjeruju. Zato provodeći vrijeme uz govor stvoritelja subhana, srce vjernika se smiruju. Vjernik provodeći vrijeme uz objavu objavljuje rad šeitan la'natullahi, da ne želi da bude njemu predan i pokoran vraćajući se. Zato Jelle še'nu kaže فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ إِجَابًا مَسْتُورًا. Kad Kur'an učiš, mi između tebe i onoga koji ne vjeruje u onaj svijet napravimo zastor. Zato družine sa objavom, sa Kur'anom, أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ, zar se neće, zar neće čovjek razmišljati o značenjima Kur'ana, ili na njegovom srcu katana cijela? U riječima stvoritelja subhanahu wa ta'ala ibra i pouka i hikma. Zastali smo na ovim ajetima min surati Jusuf alaihi salatu wa salam, Allahov rob i poslanik čiji je život prepun događaja kojima ibret i pouka, nakon što ga je Jelle še'nu
iskušao sa braćom, ja, sinovima Jakuba alejhi salatu vesselam, i nakon što je bio bačen u bunar, a onda završio na dvorcu i stasao kao mladić, dolazi do momenta u kome žena i supruga vladara želi da sa njim počini čin bludni. Pa kako kaže dželle šanu, وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكْ. قَالَ مَعَاذَ اللَّهِ مَعَاذَ اللَّهِ إِنَّهُ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَايَ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ. I poželjela ga je sa čežnjom ona koja je bila u svojoj kući i zatvorila vrata i rekla priđi mi. Rekao je ma'az Allah, Allah me sačuvao, zaštitio, zaista moj vlasnik me prijatno prihvatio i neće uspjeti onaj koji je nepravedan, onaj ko čini zulum, Allah ga ne voli, onaj ko nepravdu i fesad čini, Allah ga ne voli, i ovaj čin bi bio vid nepravde. Supruga, znači čija je, nema pravo na nju. Innahu la yuflihu zalimun. Wa laqad hammat bih. Wa hamma biha law la ra'a burhana rabbihi. Kedalika li nasrifa anhu su'a wal fahša. Innahu min ibadina al-mukhlasin. Subhanallah. I ona ga je čvrsto poželjela. Wa laqad hammat bih. Znači bila je od onih koja je čeznila prema njemu. A i on bi to učinio kao čovjekom da mu dželle šanu nije znakove dao koji su ga udaljili od toga. Ovdje da Allah subhanahu wa ta'ala otkloni od njega, jer kako kaže innahu min ibadina al-mukhlasin. Ispravan tefsir jeste da mu je dželle šanu dao znakove, a njoj nije. Ona nije znala šta je uputa i pravi put. Nije odabrana da bude od odabrani u početku. Pa je sada se željela u džahilijetu. Žena koja u džahilijetu nema imana, la, ona je sklona da ide do muškarca. Nema uputu sa sobom. Ona je koja ima iman, la, nema prvo. Allah ga čuva. Tako je ovdje Jusuf, alaih sallatu wasallam, وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا. Da nije vidio znak koji on bi to učinio prema njoj. Allah mu dao znakove koji su ga bili uzrokom da ga Allah dželle šanuhu sačuva. Zaista je on bio odabrani, iskreni, min ibadina al-mukhlisin. Mukhlis. Onaj koji Allahu subhanahu wa ta'ala iskreno robuje, koji traži Allahovo zadovoljstvo. Znači Allah subhanahu poslanika alejhim salatu vesselam je digao na veliki stepen kako bi bili predani i pokorni Allahu subhanahu istinskom pokornošću. Innahu walaqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrif anhu as-su'a wal fahsha إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن وعذاب أليم. فسو بوتر شالي برما وراتيما كو يوسف عليه الصلاة والسلام يجينا ولا دارا وقدت قميصه من دبر فامو يبوتيب الله أديتو od njegovog, s njegovih leđa, min dubur, va alfeja se jideha, i onda su sreli njenu supruga na vratima, kod vrati. Kalet ma džeza u men arada da li gesuva. Kako spletku šeitan ubacuje, šta kaže, kakva je kazna ili nagrada za onoga koje prema meni ružno krenu. Kako je čovjek koji je lice mjaran, promijeni lice u jednom momentu gotovo kao nisam, neće da prizna. Pa šta je nagrada onoga koji je prema tvojoj porodici stio ružno? Illa en yusjen, osim da bude zatvoren i pritvoren, da nema slobodu, ili da bude žestoko kažnjen. A ovdje bila, znači je Barka i Kejt, misleći da će time poraziti Jusufa alejhi vesselam, da će ga potvoriti, da onaj ko nepravedno potvara drugog, samo sebe ponižava.
samo sebe stavlja na nivo kojemu, znači dokazuje kakav je. I zato blago onome ko sabori na potvorama, na, a teško onome kod bude oni koji potvara, koji napada drugog nepravedno. Kale hije ravedetni an nefsi. Što kaže Jusselam? Samo da Bara'an zima da istinu dostavi, da ona je ta koja je mene, a ne ja nju. Hije ravedetni. Ona je ta, naprotiv, znači nisam je taj, wa shahida shahid, i posvjedočio je svjedok min ahliha, od njene porodice, što je rekao, in kana kamisuhu min kuburin fasadakat wa huwa min al-kadibin. Ako bude mu košulja pocijepana u prednjem dijelu, onda je ona istinu rekla, a on je lažo. Ali ako bude, wa in kana kamisuhu kudde min duburin, fakadabat wa huwa min al-kadibin. Ako bude sa one strane, onda ona laže, a on je od iskreni. Ovdje kad se kaže wa shahida shahid min ahliha, da je posvjedočio neko ko je bio od roda, od poroda njenog, kaže se da je dijete koje nije bilo doraslo tad progovorilo. Spominju fesiri, i da je jedno od djece koje je u kolevici progovorilo jeste tada da posvjedoči, zaštiti Jusufa. To je bio znak jasan drugima, znači da se radi o spletki od strane žene vladara, a nikako da je on taj. فلما راى قميصه قد من دبر قال عندهم انه من كيدكم. Kad je vidio da je košulja pozadi pocijepana, rekao je انه من كيدكم. To su njihove spletke ženine, od žene. ان كيدكم عظيم. Zaista one mogu biti velike spletke. Žene koje nemaju dina, koje nemaju imana, da, sa strastima, sa nečim, sa izazovima koje, i kako kaže alejhiselam, ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijali min an-nisa. Nisam veći fitne čovjeku ostavio muškarcima poslije, ma taraktu ba'di fitnatan. Posle mene neće više iskušenje biti za muškarce od žena. I zaista, ash-shahwa, strast, kad preuzme čovjeka, čovjek zaslijepio od grla. Osim onaj koji ima basira, ko zna šta je to. Ko zna šta je strast, šta je njeno mjesto, a šta je duša i čistoća duše. Onda ima granicu i ne da ga šeitan pravede, znači na ono što Allah dželešanu ne dozvoljava. Ali ovdje iskušenje koje je dato, znači da su upravo, da vladar posvjedoči to, zaista su njihove spletke velike. Inna kejde kunna azim Jusufu a'rid an hada wa staghfiri li dhanbike. Jusuf, ostavi to, ostavi se, okrene se od njihovi potvora, nemoj da te to opterećuje. Vastagfiri, a ti traži oprost zbog onoga što si počinila. Pokaj se, priznaj grešku. Inneki kunti minel hati. Zaista ti si bila od onih koja je progrešila, ne on. Da vidimo insaf od strane vladara, u smislu, znači da osjeti šta je istina i da brani ono što je ispravno, a upravo govori i otkriva da je ona ta koja je počinila grešku i da je ona bila ta koja je htjela zavesti Jusufa alejhiselam. Wa qala nisbatun fil madinati imra'atu al-aziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Pa su onda priče se prenijela u grad i počeo je govor čarši kako je žena vladara poželjela strastveno Jusuf a.s. Pa su počele priče da ko o to o njoj govori, inna lana raha, zaista je vidimo kako je ona u velikoj zabludi, kako je ona ta, znači koja čini nešto. Falemma samijat bi makrihinna arsalat ilaihinna wa atadat lahunna mutaka'a wa atat kulla wahidat min hunna sikina wa qalat ihruj alaihi. Kad je čula to, kao da želi da brani svoj stav, da to nije tek tako kako ona govore, da je nekog roba krenula prema njemu, da se radi o nekome ko ima nešto što nemaju drugi, kako kaže, pa je upravo sakupila ih i dala im da se oslone i dala im nož svakoj od njih i pripremila, znači da nešto uzmu od onoga što će koristiti za hranu,
I onda je rekla Jusufu alejhi salatu vesselam, ukhruj alejhi, izađi pred njih. Pojavi se. La ilaha illallah wahda. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa kulna haša lillah, ma hada bashar. Pa kad se pojavio alejhi salatu vesselam, zasjenio ih je. Pa su rekle, ovo nije melek, ovo nije čovjek. Ma hada bešar. In hada illa melekum karim. Ovo je samo plemeniti melek. Zato je ljepota Jusufa alejhi vesselam, je lik kojim će vjernici biti u džennetu počašćeni, obzirom da ga Allah subhanahu wa ta'ala odabrao, da njegova riječ, njegov lik, znači nad vladava ljepotom od drugih. To je milost Allah subhanahu wa ta'ala prema ovom poslaniku alejhi selam, ali uzrok fitneta ovdje, rekom selam rahmatullah, znači jeste to da su čak te žene tad posvjedočile kao da on nije čovjekom nek melek, kalet fe dalikun alladhi lumtunani fi, e to je ono zbog čega ste me napadali, jer su se porezale tad u tom velikom seju ljepote da su ostavile tragove rana na njenim prstima, pa je na taj način tad rekla فَذَلِكُنَّ الَّذِي لُمْتُنَّنِي فِيهِ وَلَقَدْ رَوَتُهَا نَفْسِهِ فَسْتَعْسَ. To je ono zbog čega ste me kritikovali, ja jesam njega poželjela, tad potvrđuje da je ona ta koja je to učinila, فَسْتَعْسَ, pa je on bio oni koji je tražio da se sačuva. وَلَئِنْ لَمْ يَفْعَلْ مَا أَمَرُ لَيُسْجَنَنَّ وَلَيَكُونَ مِنَ السَّاجِرِينَ. Kad neko je uporan za, i ako ne bude htio izvršiti ono što tražim od njeg, bit će pritvoren i ponižen. Šta kaže alejhi salatu vesselam, qala rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Allahu gospodaru moj, meni je zatvor draži od onoga što on traži od nas. Allahu akbar, Allahu akbar. Znači poslanici alejhi salatu vesselam, Allah dželle šanu njihov akhlak, njihovo ponašanje stavlja na nivo moralnosti, da ne padnaju na niskostima. Nisu od onih koji padaju na strastima. Znači Allah dao strast, ali dao propise i pravila po tom pitanju, nemamo pravo da im kršimo. Vjernik, znači mora je sa vjernik, brak, Allah propisao. Imaju pravila, a ne kako se kome svidi. Kao što danas živi čovjek. Ne gledajući na moralnost, ljepotu, čednost. I zato ovdje kaže, meni je zatvor dozija, neću da se ponizim. Neću to da učim. Va illa tasrif anni kejde hunna asbu ilaihinna vaku minal jahil. A gospodaru, ako ne udališ njene spletke od strane njih prema njemu, ja ću pasti pa ću biti od onih koji je jahil. Znači boji se Jusuf u smislu da traži od Allaha subhanahu wa ta'ala da te spletke koje spremaju ne urode plodom. Fastajaba lahu rabbu, pa mu je ukabulio njegov gospodar Allah subhanahu فَسَرَفَ عَنْهُ كَيْدَهُنَّ, i udalio te spletke koje su spremale prema njemu. إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Dova, al dua. Zaista on taj koji čuje sve dželeše, sve zna. Kako može biti srce vjernika i obraćanje stvoritelju u svakom momentu izlaz da sve spletke koje šeitan želi padnu u datom momentu? Tako je Jusuf a.s. znači na iskušenjima, kome se obraćamo? Na uzrok, la Allahu subhana, stvoritelju uzroka. Ako se oslanimo na sablju da ćemo biti pobjednici, moramo biti najveći gubitnici. Na brojnost moramo biti najveći biti. Iskren srca moslana se na stvoritelja svega, Allah sve vojske porazi. I da ne da istina puni. Hadi hikma. Allah subhanahu wa ta'ala čovjeka iskušava na iskušenjima, vidi če u njegovu srce stremi, kome. Zato iskren rob obraća se Allahu subhanahu wa ta'ala i traži od Allaha subhanahu wa ta'ala u svim spletkama kojima se spremaju da on bude štićenik. Zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da sačuvi spletke min kejdil kaidin, od spletki oni koji prave spletke u bilo čemu. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala učvrsti na onome što njemu drago i što voli. Da nas na ovom svijetu čini pokornim robovima koji veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala i slave gdje god su, predano i pokorno, i u tome nalaze slast i zadovoljstvo. Da nam ojača iman, da ovaj svijet provedemo pokorne Allahu subhanahu wa ta'ala i dođemo svijetli lica pred stvoritelja nebesa i zemlje. Svega.
kada će neka lica svijetla biti zbog onih dijela koja su činili na ovome svijetu. I da inša Allah tada učvrsti naš iman u našim srcima. Da ustrajemo svakim danom i noću i da ojačavamo imanski. Da svoja srca dignemo iz nivoa gafleta i postanemo od onih koji su jakog imana, koji su upućeni, koji će druge upućivati i svojim ahlakom i ponašanjem dokazati da su bolji od njih. Jer je to sunna od odabranih svojstava vjernika, da njegov ahlak, njegovo ponašanje se izdiže iz nivoa onih koji nisu tako. Kulu qavli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu. Kažem ove riječi, molim Allah subhanahu wa ta'ala, oprosti i nama i vama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ajakom Allah, ajakom Allah. Ajakom Allah. Ajakom Allah. Ajakom Allah. Kad iz jedan drugi nemaju kontradiktornost, jer kako smo vidjeli u onom hadisu, gdje su četiri svojstva, da ima zajedničko svojstvo kod onoga koji raspravlja u prvom svojstvu, a to je kad govori da laže, znači da kada mu se nešto povjeri iznevjeri, znači i kada nešto obeća pronevjeri. Ovdje, ili kad raspravlja, kaže ono što nije istina, to je četvrto svojstvo, dodatno, obzirom da alejhissalatu vesselam u ovoj predaji želi da istakne upravo stanje u kojem najčešće licemjer se otkrije, a to je u raspravi. Kad dođe rasprava oko istine, oko nečega, kad vidi da će sve potonuti pred svima, onda pokuša reći nešto što nije, samo da bi se opravdao pred drugima, da bi izbjegao istinu. To je svojstvo licemjera, nadan Allahu iyyakum, da nas Allah subhanahu sačuva licemjerstva. Tenbih. إطلاق الإسلام وإظهار الكفر تحت ظروف الإكراه لا يسمى نفاقا وإنما يسمى تقية ومن كان كذلك لا يجوز أن يطلق عليه حكم النفاق أو اسمه قال هنا بمنا أكو جوليك نتي إبتان الإسلام وإظهار الكفر تحت ظروف الإكراه أكو نكو بوكاجي كفر